izgradnja postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda. Nesumnjivo je to projekat koji će podići nivo kvaliteta životne sredine što se tiče vode, pogotovo nizvodno od grada. Ono što je veoma važno, što smo konačno posle dugo pregovora potpisali ugovor između Ministarstva financija, Ministarstva za infrastrukturu i donatora KFE-a i grada Pirota o realizaciji izgradnje postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda. Projekat je vredan zaista dosta novca, 19 miliona eura, ali ono što je veoma bitno i veoma važno, što smo od početne proporcije i odnosa 50-50 stigli u povoljniji odnos da 70% bude od ovog novca donacija za grad Pirot, a 30% da bude kredit koji ćemo vraćati u vrlo, vrlo povoljnim uslovima. To sami ne bi mogli da izgradimo sigurno i ja sam se zahvalio ovom prilikom i ministarstvima i KFE-u sa kojima smo inače u dobrim odnosima, radimo mnogo projekata, pogotovo iz oblasti vodosnabdevanja. Da vas samo podsjetim da će ovde biti planirana i solarna elektrana za proizvodnju struje za pokretanje pumpi, da će biti solarna elektrana za sušenje mulja, da smo obezbedili prostor, da smo spremni da obezbedimo i građevinsku dozvolu i da zaista očekujemo krajem ove jeseni raspisivanje javne nabavke za izbor izvođača radova i da negde početkom proleća sledeće godine krenu radovi na ovom projektu. Drugi projekat koji je takođe istorijski važan jeste gasifikacija grada Pirota. Mi smo sticajem okolnosti na putu koji je povezao gasnu infrastrukturu Republike Bugarske, Turske i Srbije i to je prilika koju smo mi iskoristili i koju ćemo u narednom periodu realizovati je da konačno Pirot dobije gas. Ne samo što se tiče industrije, Mišelina, Tigra AD, 1. maja i drugih malih i velikih kompanija u industrijskoj zoni, nego i velikih potrošača kao što je bolnica, kao što je toplana, ali možda još važnije za sve nas jeste sekundarna gasifikacija, a to je gasifikacija naših naselja i Tijabare i Pazara i obližnjih sela. I zaista smo vodili duge pregovore sa Srbijagasom, konstruktivne pregovore sa Srbijagasom, dosta sastanaka sa Srbijagasom i uz prisustvo naših ljudi iz privrede i iz rukovodstva grada. I ono što je veoma pozitivno je da je Srbijagas odlučio da manje više, skoro 100% iznosu, finansira sekundarnu infrastrukturu iz njegovih sredstava. Dakle, to je još jedan veliki doprinos za naš grad, a sama gasifikacija, kao što vidite na slajdu, je vredna 85 miliona eura. Da ne govorim o tome koliko je važna gasifikacija sa aspekta komfora, energetske efikasnosti, čistog energenta, zaštite životne sredine, poboljšanja kvaliteta vazduha i tako dalje i tako dalje. Cilj je da do kraja ove godine gasovod dođe do industrije, dakle da najpre industrija i toplana pređu na snabdevanje gasom, a da u naredne 3,5 godine realizujemo program gasifikacije koje ćemo usvojiti već na julskoj skupštini grada. Dakle, taj program je krenuo i nastavit će se da se realizuje onako kako smo se dogovorili. Što se tiče sledeće važnog infrastrukturnog projekta koji dugo muči naš grad jeste izgradnja i izmeštanje autobuske stanice. Svi znamo da Pirot ima neustavnu autobusku stanicu, da smo odredili dobru lokaciju na mestu takozvani Stari Buvljak, odnosno na ulazu u grad, lokacija koja je zaista povoljna za izgradnju ovakvog objekta. Završili smo predradnje koje nisu bile lake i koje nisu bile kratke, a to je da smo dobili zemljište od Direkcije za imovinu Republike Srbije, da smo usvojili plansku urbanističku dokumentaciju, što je veoma bitno, i da smo zajedno sa našim preduzećem, javnim preduzećem za planiranje i izgradnju, počeli izradu projektne dokumentacije. Dakle, pripremamo se za realizaciju ovog projekta, kao što vidite na slajdu, to je otprilike situacioni plan. Vrednost ovog projekta je negde oko 2,5 miliona eura.
I ja se nadam također da ćemo mi već u septembru, oktobru ove godine raspisati javnu nabavku za finansiranje. To ćemo najvjerojatnije finansirati iz našeg gradskog budžeta i da ćemo u roku dve godine dobiti novu autobusnu stanicu. Moram da kažem, samo da napravim jednu paralelu, nova autobusna stanica je skopčana i sa uređenjem prostora na staroj autobusnoj stanici i tamo imamo ideju šta da radimo sa tim prostorom, a taj čitav prostor će biti naslonjen na jedan od ovih projekata, to je, koji će biti reći, rekonstrukcija zatvorene pijace, uređenje Trga Republike, ulice Nišavski odred i ulice Nikole Pašića. Sljedeći projekat koji je veoma važan jeste rekonstrukcija železnice. Kao što vidite, ja pravim neki miks i projekata koji se finansiraju od strane države i projekata koje finansiramo mi, čak i projekti koji nisu vezani samo za čisto finansiranje, nego su i strateški, kao što je, ne znam, osnivanje fakulteta ili tako dalje, tako dalje. Ali svi ti projekti su zaista fundamentalno važni za naš grad. Menjaju strukturu našeg grada i povećaju kvalitet i konkurentnost našeg grada u svakom pogledu. Zbog toga i napominjem ovaj projekat koji je vredan 170 miliona eura, koji će biti realizovan u narednom periodu, gdje su naše gradske strukture uključene i ne samo u plansko-obličku dokumentaciju, nego i u razgovore o nekim detaljima, šta da se radi kroz grad, kako da se obezbeđuju pružni prelazi. Na taj način ćemo rešiti i dugogodišnje probleme ljudi iz naselja Radin Do, izgradit će se pothodnik za prolaz ispod pruge, dugogodišnje probleme oko nebezbednih prelaza kao što je prelaz u naselju Đeram, gdje će se raditi jedan kvalitetan podvožnjak. Radit ćemo na zvučnoj i vizualnoj izolaciji i boljoj uređenosti same železnice, a da ne pričamo o tome, a znamo svi da će prolazak železnice koji će koristiti struju kao pogon podići konkurentnost naše privrede, jer ćemo biti bolje povezani sa važnim mestima kao što su Luke, Burgas, Varna, Solom i naravno svih naših putnika, jer ćemo brže doći do nekih centara u budućnosti kao što su i Sofija, i Niš, i Beograd. Pored toga mi, ne zaboravite, imamo jedan važan projekat koji će se nasloniti na rekonstrukciju železničke stanice, o kome treba da pričamo u budućnosti, a pričali smo i sa železnicom, pa čak i sa nemačkom železnicom Deutsche Bahn u tom projektu, a to je projekat transportno-logističkog terminala u industrijskoj zoni. Sljedeći projekat jeste projekat rekonstrukcije srpskih ulice, gradske ulice, glavne gradske ulice, centralne gradske ulice srpskih vladara. Mislimo da je ta ulica posle dve, tri i više decenija zaista u stanju da je potrebna rekonstrukcija, inače se ona još uvijek dobro drži, ali zaista je potrebna rekonstrukcija. I mi smo taj projekat predložili u okviru projekta LEED, to je projekat koji radimo zajedno sa Ministarstvom infrastrukture. Ugovor o finansiranju tih projekata smo potpisali prošle godine, kada smo obavestili javnost da je Pirot dobio 2,5 miliona dolara za realizaciju tih projekata. Projektna dokumentacija se uveliko radi. Kao što vidite ovdje na nekom oprečnom preseku možete da vidite kako će izgledati ulica. Rekonstrukcija ulica će biti od semafora pa negdje do perionice Lido. Naravno, pored kolovoza u potpuno rekonstrukciju ulice ulaze i trotoari. A moram samo da napomenem da ovo nije jedini projekat u okviru ovog seta projekata sa ministarstvom koji se zove LEED projekat. Tu je i rekonstrukcija ulice pored hidrocentrale Pirot, ka selu Verilovac, to je ulica Ruđera Boškovića, ali tu je rekonstrukcija i trotoara u ulici Takovskoj, dakle od velike distribucije prema ekonomskoj školi, ulice trotoara u veoma prometnoj ulici Kozaračkoj i rekonstrukcija dvorišta dve zgrade, popularna zgrada iza U-banke, tako najbolji ljudi znaju gdje je ta lokacija, i rekonstrukcija u dvorištu zgrade iza omladinskih brigada. Sljedeći projekat je rekonstrukcija pijace u Tijevari, odnosno zelene pijace. Dugo smo se dvomili šta da radimo sa tom pijacom i u razgovoru sa ljudima, sa meštanima, sa prodavcima, sa korisnicima,
sa ljudima koji su navikli da tamo bude pijaca, ipak smo odlučili da pijaca ostane, s obzirom da je to ambijentalna cjelina pod zaštitom Zavoda za spomenike kulture, odlučili smo da projekat upravo za natkrivanje te pijace uradi taj zavod. Projekat je urađen, prezentovan i nama i javnosti. Ja se nadam da ćemo u radnom periodu naći izvore finansiranja za realizaciju ovog projekta. Projekat je vredan, kao što vidite, negdje oko 1,1 miliona eura. Dakle, to će biti otvorena pijaca sa zajedničkim krovom u skladu sa svim pravilima koje nam je zavod sugerisao, da i dalje štitimo tu ambijentalnu cjelinu, a kao što sam rekao, u vezi sa projektom izgradnje nove autobuske stanice, jer ćemo iskoristiti prostor na koji se nalazi trenutna neuslovna autobuska stanica, da i taj prostor uredimo i da bude u funkciji buduće otvorene pijace. Sljedeći projekat koji je također vezan za zaštitu životne sredine, pravimo neki miks, možda je bilo logično da posle postrojenja pričamo o kompostani, ali to je malo manje bitno. Dakle, izgradnja kompostane na regionalnoj deponiji Pirot. Neko ko je iz oblasti sporta, infrastrukture ili kulture, možda misli da je ovaj objekat manje važan, verujte mi da je veoma važan objekat, odnosno projekat izgradnje kompostane, jer na taj način podižimo nivo upravljanja otpadom i nivo zaštite životne sredine na mnogo veći nivo, u stvari od biorazgradivog otpada, a dodat ćemo i mulj koji se javlja kao nusprodukt od postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, dakle od tih stvari koje bi bacali na deponiju pravimo komercijalizaciju, jer ćemo dobijati đubrivo koje je korisno za poboljšanje kvaliteta naših njiva, naših zelenih površina itd. Projekat je vredan 6 miliona eura i ono što je možda najznačajnije u ovom delu obraćanja je da je obezbedjena donacija u iznosu od 100% za realizaciju ovog projekta preko Francuske agencije za razvoj i preko Evropske agencije za razvoj i ja zaista čestitam ljudima koji su radili na tom projektu, zahvaljujem se Ministarstvu životne sredine i ovim donatorima, ali to nije kraj, mi ćemo na deponiji raditi još dosta toga, moramo da radimo proširenje tela deponije, moramo da vidimo kako kao grad upravljamo građevinskim otpadom, a ako se šetamo, a svi se šetamo Nišavom, vidimo da nažalost ima dosta divljih deponija, pre svega građevinskog šunda, dakle moramo i o tome da brinemo, i to ćemo takođe da rešavamo, i ostaće nam problem saniranja starog smetlišta koje je gotovo po pravilu u svim gradovima pravljeno pored reke. Tako i naše stare smetlište na izlazu iz grada pored reke. Nemamo problema ekološke prirode sa tim smetlištem, ali imamo prostorne probleme, šta sa tim prostorom, a imamo i nameru da ga izvršimo remedijaciju po svim evropskim standardima, ali to su projekti za budućnost.